Napatin. Ova čistina. A kad je udarna navika? Pa vjerovatno treći krug. Treći, jel? Ovo je drugi krug. Ja, ja. Jel ti lijepo na selu kod dede i nane? Da. Čikino. Znaju da se pio sada, Bog gole, sjećaj se kod muci. Gotovo je sedo. Gotovo pobjednike, Vik Podigrao Karuna od Gađuna. Čestitke. Možemo i nagraditi Gađune. To su veliki sportisti, braća Gađune, Muzafer, Bahro i mnogi drugi. Sidi, Ajnure. Sidi u kameri, sine. Eto, Vik Korona je dobio 3 boda, pobjeda bez pobjede. To bi bilo to, Asime, što se tiče mog repertuara drugog kruga. Idemo igrači u orkestar Šuko Bendu.